Dobrodošli u vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pozicija Srbije nije laka, ali ljudi nemaju razloga za brigu. Spremni smo da ispunjavamo stvari koje se ne tiču priznanja takozvanog Kosova i članstva u Ujedinjene nacije, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Dovoljno smo odgovorni da zaštitimo svoju zemlju, kaže predsednik. Ponovio je da će izbore raspisati u sredu ili četvrtak. Po 10.000 dinara korisnicima socijalne pomoći biće isplaćeno oko 1. decembra, a slepim, dementnim, starim osobama sa neizlečivim bolestima biće takođe isplaćeno po 10.000 dinara, najavio je Vučić. Predsednik Srbije najavio je da će penzioneri, korisnici kartica, imati popust od 30% za vozne i 15% za aviokarte. Dodao je danas da će prijavljivanje za studentske platne kartice početi od 13. novembra. Kako je objavio na Instagram nalogu Budućnost Srbije, sa tim karticama vozne karte će biti 20% jeftinije, avionske 10%, a doneće studentima i mnogo drugih beneficija. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa delegacijom Monetarnog međunarodnog fonda sa kojima je razgovarao o fiskalnoj, monetarnoj i energetskoj stabilnosti. Šef misije MMF-a Donald McGettigan je istakao da je Srbija postigla odlične rezultate, strogo poštujući preporuke Međunarodnog monetarnog fonda i sprovodeći ciljeve definisane aranžmanom sa ovom institucijom. O tome svedoče rekordne devizne rezerve, dobri rezultati fiskalne politike, visok priliv direktnih stranih investicija, kao i podaci sa tržišta rada o snažnom rastu zaposlenosti. Predsednik Vučić je zahvalio na oceni da Srbija odgovorno sprovodi program dogovoren sa MMF-om. On je istakao da je sačuvana makroekonomska stabilnost, kao i dobro poslovno okruženje, i dodao da je Srbija, uprkos brojnim izazovima na globalnom tržištu, uspela da očuva ekonomiju, pa čak i da je dodatno ojača. Izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak najavio je da će uskoro pozvati glavne pregovarače u Brisel kako bi se razgovaralo o narednim koracima i ocenio da bi fokus sada trebalo da bude na unapređenju implementacije sporazuma o putu normalizacije bez preduslova ili odlaganja. Lajčak je u rezimeu protekle nedelje na platformi X sinoć naveo da su tokom razgovora u Briselu predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti bili spremni da sprovedu sporazum, ali da su imali nesuglasice oko modaliteta. Lajčak je objasnio da su Kurti i Vučić imali pitanja i komentare i dodao da se nada da će oni biti razjašnjeni u narednim detaljima. Sutra će se u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održati 34. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu su rebalansi svih mesnih zajednica kao i lokalnih javnih ustanova shodno nedavno usvojenom rebalansu budžeta opštine Stara Pazova. U predlogu odluke o organizaciji opštinske uprave, između ostalog, pojedinim odeljenjima se dodaju poslovi koje je do nedavno obavljala opštinska stambena agencija. Trebalo bi izglasati i nekoliko personalnih promjena u sastavu opštinske izborne komisije, pa će nova predsednica OIK-a biti Tatjana Graovac-Kristić. Pred odbornicima će se naći i međuopštinski sporazum o projektovanju, izgradnji i upravljanju regionalnim sistemom vodosnabdevanja Istočni Srem, po kome se opštine Stara Pazova, Inđija, Pećinci, Ruma i Irig udružuju u cilju projektovanja, izgradnje i upravljanja regionalnim sistemom vodosnabdevanja Istočni Srem. Diplomirani pravnik Vladimir Jovanović iz Vojke predložen je za zamenika sekretara Skupštine opštine. Biće birani i neki članovi školskih odbora gimnazije i tehničke škole, a na kraju su predviđena odbornička pitanja i odgovori. Zbog velikog interesovanja poslodavaca, poziv za program Moja prva plata produžen je za još nedelju dana. Do sada se prijavilo više od 5.500 privrednih subjekata koji će otvoriti svoje vrata za mlade bez radnog iskustva. Kandidati će se za plaćenu praksu prijavljivati od 6. do 24. novembra. Program Moja prva plata traje 9 meseci, nema zasnivanja radnog odnosa. Država je za one sa završenom srednjom školom obezbedila mesečnu nadoknadu od 28.000 dinara, a oni sa fakultetom dobijaće 6.000 dinara više.
Vesti iz sporta započinjemo rukometom. U sedmom kolu Super rukometne lige rukometašice mladosti iz Nove Pazove odigrale su nerešeno sa ekipom Bekamenta BB 21-21 i tako uspjele da dobiju bod u gostima. Iako su na poluvremenu Novopazovčanke imale dva gola više, domaće rukometašice uspjele su da ih sustignu i meč privedu kraju sa izjednačenim rezultatom. Za igračicu utakmice proglašena je Gordana Petković, golman ekipe mladosti. Narednu utakmicu ove sjajne devojke odigraće kod kuće u nedjelju 5. novembra od 18 časova protiv ekipe Železničara iz Inđije. U petom kolu druge muške lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca slavili su nad ekipom Pirota rezultatom 74-79. Tokom gotovo čitave utakmice viđena je ujednačena igra, no u trećoj četvrtini Alasi prave razliku koju održavaju do kraja meča i zasluženo odnose pobedu. Nakon petog kola Dunav se popeo na šesto mesto tabele sa 3 pobede i 2 poraza, a narednu utakmicu odigraće kod kuće protiv ekipe Klik iz Arilja. Srpski tenisar Dušan Lajević nije uspeo da se plasira u glavni žreb Mastersa u Parizu, pošto je u drugom posljednjem kolu kvalifikacija poražen od Amerikanca Marcosa Girona sa 7-5, 5-7, 7-6. Meč je trajao 2 sata i 21 minut. Lajović je 53. tenisar svijeta, dok je Giron 57. na ATP listi. U glavnom žrebu nalaze se trojica srpskih tenisera, Novak Đoković, Laslo Đere i Miomir Kecmanović. U 12. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u opštinskom derbiju u Staroj Pazovi omladinac iz Novih Banovaca pobedio je domaće jedinstvo sa 1-2. Podunavac je u Belegišu savladao Tisu iza Dorijana sa 2-0. Omladinac je četvrti, Podunavac osmi, a jedinstvo 15. odnosno pretposlednje na tabeli. U 12. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Dunav je u Starim Banovcima izgubio od Veternika 0-1. Radnički iz Nove Pazove pobedio je Radnički u Šidu sa 1-2, dok je Jadran iz gubio u Golubincima od Slobode iz Donjeg Tovarnika 0-3. Novopazovčani su četvrti, Jadran šesti, a Dunav 12. na tabeli. U 12. kolu Sremske lige Sremac je u Vojki pobedio Fruškogorac iz Manđelosa 4-0 i nalazi se na 11. mestu na tabeli. U 9. kolu Opštinske lige Sloga iz Krnješevaca je u Neradinu poražena od Vojvodine sa 6-0 i nalazi se u sredini na 5. mestu na tabeli. U utorak toplo i vetrovito, ali uz naoblačenje koje će tokom jutra i pre podneva tek ponegde uslovljavati slabu kišu. Posle podne uveče i tokom noći jače naoblačenje s kišom i lokalnim pljuskovima uz mogućnost grmljavine sa severa i zapada proširit će se i na ostale krajeve. Najniža temperatura od 5 do 16, najviša od 20 do 25 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.